Prvi invest forum koji se održava pod sloganom Iskoristi priliku i investiraj u Srpsku okupio je gotovo 400 privrednika iz 22 zemlje. Direktor Investiciono-razvojne banke Republike Srpske Dražen Vrhovac izjavio je otvarajući skup da je forum svojevrsna kruna aktivnosti koje IRB provodi zadnje dvije godine kada je riječ o promociji investicijskih potencijala Republike Srpske. Najveće kompanije očito žele da ulažu u Republiku Srpsku, kazao je i premijer Radovan Višković, dodavši da današnji skup demantuje sve one koji tvrde da strani investitori zaobilaze Republiku Srpsku. Predlažem da poslušamo šta su izjavili Radovan Višković i Dražen Vrhovac. Ovim se na najbolji način demantuju svi oni koji govore kako nema interesovanja ili kako nema investicija u Republiku Srpsku ili kako investitori zaobilaze Republiku Srpsku. Mi ćemo danas ovdje imati, kao što je rečeno, prezentaciju svih naših potencijala. Vlada ima, da kažem, nekih 7 ključnih oblasti koje će ponuditi ovom forumu. Današnji investicioni forum je potvrda da smo uradili jedan ozbiljan i ogroman posao, a nama svima jasna poruka da najveće kompanije žele da ulažu u Republiku Srpsku. Danas na investicionom forumu je preko 70 kompanija širom svijeta i sa istoka i sa zapada i iz 22 zemlje. U drugom poslijepodnevnom dijelu Invest Foruma akcenat će biti na uspostavljanju poslovne saradnje privrednika kao i međunarodnih organizacija i institucija sa institucijama Republike Srpske, a sve u cilju privlačenja novih investicija koje bi trebale rezultirati otvaranjem novih radnih mjesta i jačanjem privrede. Toliko u ovom javljanju za BHT1 iz Banja Luke, Ljubiša Davidović.